Like a Hellcat. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite danas igramo Minecraft. U današnjem videu testirat ćemo golema vs svi mobovi. Vs 3 moba, ali od svakog. Dobro. Sad ćemo play beta. Create new world. I golem će se boriti protiv svakog moba. Tako da poželite mu sreću. Ako ste navijali za... Ako ste navijali za ovoga... Za golema, onda ćete dobiti srce na komentar. Ako ste navijali za moba, onda ćete dobiti samo like na komentar. Dobro, zazam se, svako će dobiti srce na komentar, ali napišite mi dole u komentarima za koga ste navijali. Tako da napravit ću prvo salu u kojoj će se, kako se zove, golem boriti protiv svih mobova. A kad se bude borio, prvo će se boriti sa jednim, pa ako uspije tog prvog da pobjedi, onda će se boriti sa grupicom od 5. I ako i tad uspije, onda je pobjedio. Tako da... izgleda da se neće učitati tako brzo. Eto ljudi, jedva se učita. Nisam napravio flat iz razloga zato što nam se nije dalo. Tako da sad ćemo da uzmemo iron, pumpkin i testirat ćemo mobove. Pumpkin. Iron. Spawn. Zombie. Vada je ovo zombi? Ne, to je droned. Zombie. Penguin. Husky isti kao i... valjda. Mislim, nije isti ovo. Squid. Spider. Staje spider? Ne. Spider. Witch. Spider sam stavio. Witch. Koga još? Enderman. Wither skeleton, da. Endermite. Tako da... Gdje pobježe budaletina jedna? Vata. Gdje si? E sad. Okej. Njega si uspio. Gdje ode Bog te?
Ata. Samo se gledaju budaletine. Alo? Uspio je i njega. I Spidera. What? Baci je na drugu. Otrovan. O-o. Uspio je. Hoće li preživjeti, Neće. Neće moći preživjeti. Sad, protiv Wither Skeletona. Uspio je i Wither Skeletona. Endermite. Šta je Endermite? A to su one bube. Tako da, to je sve uspio. Sad ćemo staviti Husk. Villager, Ravager. Slime. Stray. Vidjera smo stavili. Creeper. Ne! Creeper. Fox Panda. Zombie Horse. Ništa ne može. Parrot. Spawn Rabbit. Drone. Witch. Sve sam to stavio. Tako da pobježe. Gdje si pobjegao? Gdje si? Gdje je otišao? Budaletina jedna. Eno te. Kako si tako daleko otišao za... Sad, Droned. Ne kontam. Može se boriti protiv njega u vodi. Budaletina, ajde, napadni ga. Napadni ga! Pomiri se, vidiš li ga? Izgleda da može protiv Droneda. Može protiv slajma, ne vidi ga. Big slime može. Pošto tražio sam samo big slime. Tako da... Mislim, ispali ga negdje tamo u Sremskom Mitrovcu, ne može ga pronaći niko. Sad, kako se... Protiv Creepera. Gdje si otišao? Alo? Vidiš li ti njega? On njega... Boli njega ovo. Enderman. Enderman je baš težak za poraziti. Dobro, dosta ću. Uspio je jednog Endermana, uspio je dva Endermana. Stray. Ok, uspio je i njega. Gdje budaletina, bog te? Sad, hoće li uspjeti protiv gomilu njih? Sad, pošto je sad noć,
Gdje je on? Gdje budaletina otišla? Ladno je nesto. E sad ću ovo smanjiti da ne sprovodi neartikulisane zvukove. Eto. Da li možeš protiv streja? To jest protiv skeletona. A možeš li protiv grupe? Mrtav si. Jesi gotov? Alo, budaletino. Gdje si otišao? Oh my god, man. Uspio je i protiv streja. E, ovaj droner ima trident. Sad je stvarno... Pa nije ni čudo. Jadnik. Nije bilo fair. Sve je uspio preživjeti. Ali baš su ga izlemali. Računajmo da može pobijediti sve jednog. Ali grupu već ne bih rekao. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u idućem. Idući klip će izaći za par dana, pošto sad počinje škola. Tako da... Poz!